U Požarevcu potpisan je ugovor sa 16 lica koja će raditi pri lokalnoj poreskoj administraciji. Gradska uprava Požarevca raspisala je javnu nabavku za autosedišta za decu. Udruženje ratnih veterana Požarevac i Udruženje građana Iskorak obeležili 19 godina od početka NATO agresije na Srbiju. U sredu 28. marta Narodna biblioteka Đura Jakšić u Petrovcu na Mlavi organizuje predavanje na temu vršnjačko nasilje. Zamenik predsjednika Skupštine opštine Veliko Gradište Božidar Grujić zakazao je 16. sednicu opštinskog parlamenta za četvrtak 29. marta. U Požarevcu su potpisani ugovori sa 16 lica koje će raditi pri lokalnoj poreskoj administraciji u okviru projekta Reforma poreza na imovinu. Ugovor je potpisao zamenik načelnika gradske uprave Aleksandar Simonović, a angažovani će na tom poslu raditi narednih 6 meseci. 5 najuspešnijih lokalnih samouprava podelit će bespovratni nagradni fond od 1.000.000 franaka koji je obezbedila vlada Švajcarske. Osnovni cilj projekta je povećanje naplate poreza na imovinu, što će poboljšati rad lokalne poreske administracije u smislu popisa objekata, a u cilju unapređenja usluga prema korisnicima. Projekat se realizuje kroz zajedničku saradnju Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu, Ministarstva finansija i Stalne konferencije gradova i opština. Gradska uprava Požarevca raspisala je javnu nabavku za autosedišta za decu. Autosedišta su za potrebe Saveta za bezbednost saobraćaja na putevima na području grada Požarevca, a na osnovu programa korišćenja sredstava za finansiranje bezbednosti saobraćaja na putevima na teritoriji grada Požarevca za 2018. godinu. Procenjena vrednost javne nabavke je 2,5 miliona dinara. Krajnji rok za dostavljanje ponuda je 5. april. U Velikoj sali Centra za kulturu u Kučevu u sredu 28. marta sa početkom 18 časova održat će se 31. opštinska smotra Dečijeg narodnog stvaralaštva. Centar za kulturu Veljko Dugošević Kučevo i ove godine organizator, a održavanje smotre pomogla je Skupština opštine Kučevo. Udruženje ratnih veterana Požarevac i Udruženje građana Iskorak obeležili su 19 godina od početka NATO agresije na Srbiju. Na Svečanoj akademiji, da se ne zaboravi, održano je 23. marta u Kostolcu, prikazan je dokumentarni film o 78 dana neprekidne agresije i otpora, a o uzrocima agresije i porukama NATO alijansi govorili su general u penziji Miodrag Vukmirović i pukovnik u penziji Zoltan Dani. U istoriji čovečanstva verovatno nikada pre nije zabeležena agresija poput NATO napada na jednu malu nezavisnu državu kao što je bila Srbija. Za 3 meseca agresori su ubili mnogobrojne civile, naneli nesagledivu materijalnu štetu jednoj nerazvijenoj državi, počinili brojne zločine i ostavili posljedice koje naše stanovništvo i danas osjeća, čulo se na ovom skupu. O uzrocima, povodu i posljedicama NATO agresije na Srbiju govorio je general u penziji Miodrag Vukmirović. Iako su za protivnik imali armadu koja je predstavljala najrazvijenije svetske države, prema njegovim rečima pripadnici jugoslovenske vojske hrabro su se suprotstavili i nevidljivom neprijatelju. O tome je svedočio i pukovnik u penziji Zoltan Dani, čija je jedinica oborila između ostalog i ponos američke i NATO avijacije F-117. U sredu 28. marta Narodna biblioteka Đura Jakšić Petrovac na Mlavi organizuje predavanje na temu vršnjačko nasilje. O ovoj aktualnoj temi govorit će Vlada Arsić, novinar i publicista, Jelena Živković, socijalni radnik, Lidija Živković, psiholog i Nenad Mičić, policijski inspektor. Početak tribine zakazan je za 19 časova. Da vidimo kako teku radovi na rekonstrukciji ulice Radeta Moskulića u Petrovcu na Mlavi. We'll be right back.
da vidimo kako nas vreme očekuje narednih dana. Sledi još jedan kratak pregled najvažnijih vesti. U Požarevcu potpisani ugovori sa 16 lica koja će raditi pri lokalnoj poreskoj administraciji. Gradska uprava Požarevca raspisala je javnu nabavku za autosedišta za decu. Udruženje ratnih veterana Požarevac i Udruženje građana Iskorak obeležili 19 godina od početka NATO agresije na Srbiju. U sredu 28. marta Narodna biblioteka Đura Jakšić u Petrovcu na Mlavi organizuje predavanje na temu Vršnjačko nasilje. Bilo je ovo sve za danas. Ostanite uz program Radio Televizije Braničevo.